Saobraćajna raskrsnici na bulevaru Svetog Petra Cetinskog i ulice Svetozara Markovića i Ivana Vujoševića. Oko 15 minuta bio je zaustavljen zbog blokade koju su organizovali članovi Studentske unije, Mreže za afirmaciju nevladinog sektora i radnici, kako bi pozvali građane da dođu na protest u subotu. Tokom blokade rijetko koji građanin pješke je prolazio, stajali su sa strane i posmatrali događaj. Iako blokada nije bila najavljena, policajci su obezbeđivali događaj. Stanovnici zgrada u blokiranim ulicama jajima su gađali okupljene i organizatore. Na samom kraju letjele su i pomorandže.